Jutro s oko 8 časova došlo je do požara u ulici Danila Ilića u garaži pored porodične kuće Božidara Pejića. Vatra se pojavila u garaži gdje se nalazi kotlovnica od centralnog grijanja, također i iza garaže naslonjena na ovaj objekat i sušara u kojoj se također ložila vatra. On tamo loži vatru dole, rekao, gori on. Ja, Božo, Božo. Gore u kuću kad nema niko, znaš, trče od ozgo. Šta je on mislio da ja onako, kad ja on... I mi smo auto i to. A ja sam bio prije 10-15 minuta tamo s one strane, u mene kuća s druge strane. Ništa nisam osjetio da se dimi. U garaži se nalazilo i putničko vozilo koje je jednim dijelom oštećeno u požaru, ali je brzom intervencijom vatrogasne jedinice spriječeno dalje širenje požara. Na lice mjesta izašli su dva vozila sa 6 vatrogasaca. Evo, kao što možete da vidite, ovaj požar je zahvatio garažu i vozilo koje se nalazilo u toj garaži. Uspjeli smo da spriječimo širenje požara na objekat koji je odmah uz garažu. Da, lokalizovan je požar, sad trenutno su vatrogasci tu da likvidiraju, kako mi kažemo, likvidiraju požar, ugase da ne bi došlo do širenja dalje, ali uglavnom je lokalizovano i spriječeno njegovo širenje. Na svu sreću izbjegnuta je veća tragedija jer je prijetila opasnost da se požar proširi na stambeni dio objekta gdje bi šteta bila nesagledivo veća.